Ispred ulaza u zgradu vlade bio je postavljen veliki transparent sa natpisom "Javna služba, javno dobro". Odbranimo javno dobro, što je i bio moto današnjeg protesta. Tri sindikata prosvetnih radnika danas je štrajkovalo ispred zgrade vlade Srbije. Oni protestuju zbog najavljenog usvajanja zakona o zapošljavanju u javnom sektoru. U protestu su učestvovali tri sindikata, to su sindikat Unije sindikata, sindikat radnika u prosvetu i sindikat Nezavisnosti. Ovom protestu pridružili su se i prosvetari valjevskih škola, tako da je njih pet obustavilo nastavu, četiri osnovne i jedna srednja, dok su ostale skratile časove na 30 minuta. Nastava je obustavljena u drugoj, trećoj, četvrtoj i sedmoj osnovnoj školi. U prvoj i šestoj školi nastava se odvijala uobičajeno, dok su u petoj školi časovi skraćeni na 30 minuta. Rad je obustavljen i u muzičkoj školi Živorad Grbić. U tehničkoj školi su časovi skraćeni na 30 minuta, ekonomska i medicinska škola nisu bile u štrajku.